Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. O Isuse, to je tebi za ljubav, za obraćanje grešnika i kao naknada za uvrede koje se nanose svetom i bezgrešnom srcu Marijinom. Vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Hrista, Sina njegova jedinoga Gospodina našega, koji je začet od Duhu Svetomu, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet umro i pokopan, sašao na pakao treći dan uskrsno od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desno Boga Oca svemogućega, od onu će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, u Svetu Crkvu katoličku, općinstvo sveti, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji neka nam umnoži vjeru. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada ima času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji neka nam učvrsti upanje. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji neka nam usavrši ljubav. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vaca i u vijeke vijekova. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je na rijeci Jordan kršten bio. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike,
sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasa i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Hrub naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji nam se na svadbi u Kani objavio. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama
i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasa, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Dužnicima našim i ne uvedi nas u napast,
milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji se na gori preobrazio i svoju nam slavu objavio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. O Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji nam se u otajstvo i Evharistije daro. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen
blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasta, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Zdravo, kraljice, Majko milosrđa, života i spasi, upanje naše zdravo. Tebi vapijemo, prognani sinovi Evini, tebi uzvišemo, tugujući, plačući u ovoj suznoj dolini. Zrni dakle za govornice naša, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona pokaži Isusa, blagoslovljeni plod utrobe svoje, o blaga, o mila, o slatka djevice Marijo. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo, moli za nas. Sveta Bogorodice, moli za nas. Sveta Djevo Djevica, moli za nas. Majko Kristova, moli za nas. Majko Crkve, moli za nas. Majko Božje milosti, moli za nas. Majko Prebistra, moli za nas. Majko Prečista, moli za nas. Majko Neoskvrnjena, moli za nas. Majko Nepovrijeđena, moli za nas. Majko Ljubezna, moli za nas. Majko Divna, moli za nas. Majko Dobrog Savjeta, moli za nas. Majko Stvoriteljeva, moli za nas. Majko Spasiteljeva, moli za nas. Djevice Premudra, moli za nas. Djevice Časna, moli za nas. Djevice Hvale Dostojna, moli za nas.
Djevice moguća, moli za nas. Djevice milostiva, moli za nas. Djevice vjerna, moli za nas. Ogledalo pravde, moli za nas. Prijestolje mudrosti, moli za nas. Uzroče naše radosti, moli za nas. Posudo duhovna, moli za nas. Posudo poštovana, moli za nas. Posudo uzorna pobožnosti, moli za nas. Ružo tajstvena, moli za nas. Tornju Davido, moli za nas. Tornju bjelokosni, moli za nas. Kuća zlatna, moli za nas. Škrinju zavjetna, moli za nas. Vrata nebeska, moli za nas. Zvijezdo jutarnja, moli za nas. Zdravlje bolesni, moli za nas. Utočište grešnika, moli za nas. Utjeho žalosni, moli za nas. Pomoćnice kršćana, moli za nas. Kraljice anđela, moli za nas. Kraljice patrijarha, moli za nas. Kraljice proroka, moli za nas. Kraljice apostola, moli za nas. Kraljice mučenika, moli za nas. Kraljice ispovjedalaca, moli za nas. Kraljice djevica, moli za nas. Kraljice sviju sveti, moli za nas. Kraljice bez grijeha istočnoga začeta, moli za nas. Kraljice na nebo uznesena, moli za nas. Kraljice svete krunice, moli za nas. Kraljice Franjevačkog reda, moli za nas. Kraljice obitelji, moli za nas. Kraljice mira, moli za nas. I Jagnjče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. I Jagnjče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. I Jagnjče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovi. Pomolimo se. Dopusti nama, slugama svojim, molimo te, Gospodine Bože, da se neprestano radujemo duševnom i tjelesnom zdravlju i da se slavnim zagovorom blažene Marije, Vasa, Djevice, izbavimo i sadašnje žalosti i naužijamo vječne radosti po
Klanjamo ti se, presveti gospodine Isuse Hriste, odje i po svim tvojim crkvama, koje su po cijelom svijetu, i blagosiljamo te, jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Gospodine Isuse, ti si rekao, hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe, neka danomica uzima križ svoj i neka ide za mnom. Isuse, želimo ići za tobom, ti si naš učitelj, ali nas zbunjuju tvoji zahtjevi. Hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe. Nitko tako danas ne razmišlja, da nas svatko misli samo za sebe, na svoj uspjeh, na svoje zdravlje, na svoje prohtjeve i udobnosti. Govori se da sve treba iskoristiti samo za sebe i što te briga za druge. Sve manje ima mjesta za drugoga, ako ga ima, onda samo onoliko koliko preko drugog možemo doći do nekih svojih sebičnih interesa. Isuse, po ovom susretu, pojačaj nas u vjeri, da ti vjerujemo da je taj put na koji nas pozivaš put života istinske prave sreće i da ti se svakodnevno radosno odazivamo usprkos toga što drugi mislili, govorili ili kako oni živjeli. Ti nam pokazuješ put i ukazuješ na izlazi sebičnosti i samodostatnosti. Doista, Isuse, kad mislimo na druge, kad smo drugima dar i kada pomažemo drugima, kako odmah naša radost, sreća i zadovoljstvo rastu. To je zakon prave ljubavi, okrenuti se prema drugima, da zamjećujemo njihove potrebe i da im pomažemo. Isuse, uzmi nas u svoju školu i imaj mnogo strpljenja s nama, svojim učenicima, posebno sa onima koje si pozvao u svoju službu. Neka oni budu tvoj dar za druge, nesebična srca u službi drugima.
Danas slavimo spomen svetog Andrija i drugova vijetnamskih mučenika, pa ćemo moliti časoslov i zajedničkog slavlja mučenika večernja na strani 978, a psalmi od dana na 232. Pjevajmo, braćo, svi svetačke radosti, dijela im slavni sjaj, ko što zaslužuju, srca žar nuka nas pjesmom da častimo, pobjednike najslavnije. Ludi svijet držao njih je zamahnite, oni ga neplodna najljepa prezreše, tvojim se slavnim imenom ponoseš, rajski kralju blag Isuse. Poradi tebe su bjesnilo mučila, strašne sve udarce nizašto držali, duh neustrašivim u srcu junačkom, mirnost nosio do kraja. Gdje da riječ zahvati jezika izrekne, kakav ti pripravljaš dar mučenicima, krv za rumena i njihova čela sjajna vječna lovolika. Ti nam, o Gospode, najviši jedini, grijeha oprosti dug, napasti otjeraj, podaj mir slugama svojim da do vijeka, pjevat slavu ti uzmognu. Amen. Postavih te za svjetlost narodima, da spas moj do nakraj zemlje doneseš. Bože, sud svoj daj kralju i svoju pravdu sinu kraljevu. Neka put tvoje sudi pravedno, siromasima po pravici. Nek bregovi narodu urode mirom, a brežuljci pravda. Dosudit će pravo ubogim kućanima, djeci siromaha donijet će spasenje, a tlačitelja on će smrliti. I živjet će dugo kao sunce i kao mjesec u sva pokoljenja. Sići će kao daž na travu, kao kiša što natapa zemlju. U danima njegovim cvjetat će pravda i mir velik sve dok bude mjeseca. I vladat će od mora do mora i od rijeke do granica svijeta. Dušmani će njegovi predanj pleknuti i protivnici lizati prašinu. Kraljevi Tašiša i otoka nosit će dare, vladari Šave i Sede dana donositi. Klanjat će mu se svi vladari, svi će mu narodi služiti. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Postavite za svjetlost narodima, da spas moj do nakraj zemlje doneseš. Gospodin će djeci siromaha donijeti spasenje, njihov će život osloboditi od tlačenja. On će spasiti siromaha koji uzdiše, nevoljnika koji pomoćnika nema. Smirovat će se ubogu i siromahu i spasit će život nevoljniku. Oslobodit će ih nepravde i nasilja, jer je dragocjena u njegovim očima krv. Sora nek živi, neka ga daruju zlatom iz Arabije, nek mole za njega svata i vazda ga blagoslivljaju. Nek bude izobila žita u zemlji, po vrhuncima klasje neka šušti po Libanu. I cvjetali stanovnici gradova kao trava na livadi. Bilo ime njegovo blagoslovljeno do vijeka, dok je sunca živjelo mu ime. Njim se blagosiljala sva plemena zemlje, svi narodi nazivali ga blažen. Blagoslovljen Gospodin Bog Izraela, koji jedini tvori čudesa. I blagoslovljeno njegovo slavno ime do vijeka, sva se
bude. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasta, i u vijeke vijekova. Amen. Gospodin će djeci siromaha donijeti spasenje, njihov će život osloboditi od plaćenja. Sada nasta spasenje i kraljestvo Boga našega. Zahvaljujemo ti, Gospodaru Bože Svevladaru, koji jesi i koji bijaše, zato što si uzeo u ruke moć svoju veliku i zakraljio se. Gnjeviše se narodi, ali dođe srđba tvoja i časta se sudi mrtvima. I naplata dade sudama tvojim prorocima i svetima i svima koji se boje imena Tvoga, malima i velikima. Sada nasta spasenje i snaga i kraljevstvo Boga našega i vlast pomazanika njegova. Jer zbačen je tužitelj, braće naše, koji dan i noću tuživaše pred Bogom našim. Ali oni ga pobjediše krvi Jagančevom i riječju svoga svjedočanstva, nisu ljubili života svoga sve do smrti. Zato veselite se nebesa i svi nebesnici. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Sada nas spasenje i kraljevstvo Boga našega. Iz otkrivenja svetog Ivana Apostola. Oni dođoše iz nevolje velike i oprali su haljine svoje i ubijelili ih u krvi Jagančevoj. Zato su pred prijestoljem Božijim i služe mu dan i noć u hramu njegovu. I onaj koji sjedi na prijestolju razapeće šator svoj nad njima. Neće više gladovati niti žeđati, neće ih više paliti sunce, niti ikakva žega, jer jaganjac koji je nasred prijestolja bit će pastir njihov i vodit će ih na izvore voda života i otrče Bog svaku suzu s očiju njihovih. Iskušavao si nas teško, Bože, i u pokoj si nas uveo. Iskušavao si nas teško, Bože, i u pokoj si. Iskušavao si nas ognjem kao srebro. I u pokoj si nas uveo. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Iskušavao si nas teško, Bože, i u pokoj si nas uveo. Nek se na nebesima raduju duše sveti koji su išli Kristovim stopama, iz ljubavi prema njemu svoju krv proliše, pa će zato s Kristom kraljevati uvijeke. Veliča duša moja Gospodina i klikće duh moj u Bogu mome Spasitelju. Što pogleda na me znakom službenice svoje, osaće me evo svi naraštaj zvati blaženom. Jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši okolice umišljene. Silne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela sluhu svoga, kako obeća ocima našim. Spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Nek se na nebesima raduju duše sveti koji su išli Kristovim stopama, iz ljubavi prema njemu svoju krv proliše,
pa će zato s Hristom kraljevati u vijeke. U ovo vrijeme, kad je kralj mučenika svoj život na večeri primio i na križ položio, zahvalimo mu govoreći: Tebe, Gospodine, slavimo. Tebe, Gospodine, slavimo, jer si nas do kraja ljubio, Spasitelju naš, izvore i uzore svakog mučeništva. Tebe, Gospodine, slavimo. Sve si raskajane grešnike pozvao na nagradu života, zato Tebe, Gospodine, slavimo. Danas smo primili krv novog i vječnog saveza, prolivenu za otpuštenje grijeha. Tebe, Gospodine, slavimo. Ovog smo dana Tvojom milošću ustrajali u vjeri, zato Tebe, Gospodine, slavimo. Danas i svojoj smrti mnogu braće ljude pridružio, zato Tebe, Gospodine, slavimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas, i opusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Bože, Ti daješ postojanost našoj vjeri i snagu našoj slabosti. Po primjeru i molitvama Tvojim učenika Andrije i drugova, daj nam udio u muci i uskrsnuću Tvoga Sina, te s njim uđemo u Tvoje savršeno veselje. O Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posve vijeke vjekova. Amen. S neba dao si njima, koji svaku slast u sebi ima. Pomolimo se, Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavio uspomenu muke svoje, daj nam, molimo, tako častiti sveta tajstva tijela i krvi Tvoje, da vazda u sebi osjećamo plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljeno Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova.
Blagosloven Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagosloven Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagosloven Duh Sveti utješitelj. Blagosloven Duh Sveti utješitelj. Blagoslovljena Velika Bogorodica Presveta Djevica Marija. Blagoslovljena Velika Bogorodica Presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagosloven sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagosloven sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagosloven Bogu svojim anđelima i svojim svetima. Blagosloven Bogu svojim anđelima i svojim svetima. Klanjamo ti se, presveti Gospodine Isuse Kriste, ovdje i po svim tvojim crkvama, koje su po cijelome svijetu, i blagoslivljamo te, jer si po svojim svetom križu otkupio svijet.
Zbor svete Cecilije prikazuje ovu svetu misu za sve žive i pokojne članove zbora svete Cecilije. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s Duhom tvojim. Draga braćo i sestre, danas u crkvi slavimo spomendan svetog Andrije Dunglaka i drugova vijetnamskih mučenika. Pa na početku ove svete mise priznajmo Gospodinu svoje slabosti i grijehe i zamolimo ga za oproštenje. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sam griješio vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Bože, izvore i začetniče svega očinstva, ti si blažene mučenike, Andriju i njegove drugove, učinio vjernima križu Tvoga Sina do mučeničke smrti. Udjeli nam da po njihovu zagovoru, šireći Tvoju ljubav među braćom, zavrijedimo zvati se i biti Tvoji sinovi i kćeri. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige Otkrivenja svetog Ivana Apostola. Ja, Ivan, vidjeh jedan drugi anđeo silazi s neba s moći velikom. Sva se zemlja zasvjetlila od sjaja njegova. On povika i zaglasa: Pade Babilon veliki, bludnica, i postade prebivalištem zloduha, nastambom svih duhova nečistih, nastambom svih ptica nečistih mrskih. I jedan snažan anđeo uze kamen, velik poput mlinskog kamena, i baci ga u more, govoreći: Tako će silovito biti strovaljen Babilon, grad veliki, i nikada ga više biti neće. Glas citraša i pjevača i svirača i trubača u tebi se više neće čuti. Obrtnik vješt kojem god umjeću u tebi se više neće naći. Klopot žrvnja u tebi se više neće čuti. Svjetlost svjetiljke u tebi više neće sjati. Glas zaručnika i zaručnice u tebi se više neće čuti. Jer trgovci tvoji bijahu velikaši zemlje i čaranja tvoja zavedoše sve narode. Nakon toga začujem kao jak glas silnoga mnoštva na nebu: Aleluja! Spasenje i slava i moć Bogu našemu. Doista, istiniti su i pravedni sudovi njegovi, jer osudi veliku bludnicu, što pokvari zemlju bludom svojim, i osveti na njoj krv slugu svojih. I ponove: Aleluja! Dim njezin suklja u vijeke vjekova. Tada mi anđeo reče: Piši, blago onima koji su pozvani na svadbenu gozbu Jagančevu. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu.
Kliči Gospodinu sva zemljo, služite Gospodinu u veselju, pred lice mu dođite s radosnim klicanjem. Blago onima koji su pozvani na gospu jaganče. Znajte da je Gospodin Bog, On nas stvori i mi smo njegovi, njegov smo narod i ovce paše njegove. Blago onima koji su pozvani na gospu jaganče. Uđite s hvalama na vrata njegova, u dvore njegove s hvalospjevom. Hvalite ga, ime mu blagoslivljajte. Blago onima koji su pozvani na gospu jaganče. Jer dobar je Gospodin, dovijeka je ljubav njegova, od koljena do koljena vjernost njegova. Blago onima koji su pozvani na gospu jaganče. Aleluja. Aleluja. Ako me tko ljubi, čuvat će moju riječ, pa će i Otac moj ljubiti njega i k njemu ćemo doći. Aleluja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima, kad ugledate da vojska opkoljuje Jeruzalem, tada znajte, približilo se njegovo opustošenje. Koji se tada zateknu u Judeji, neka bježe u gore, a koji u gradu, neka ga napuste, koji pak po poljima, neka se u ne vraćaju. Jer to su dani odmazde da se ispuni sve što je pisano. Ja o trudnicama i dojljama one dane, jer bit će jad velik na zemlji i gnjev nad ovim narodom. Padat će od oštrice mača, odvodit će i kao roblje po svim narodima. Jeruzalem će gaziti pogani, sve dok se ne navrše vremena pogana. I bit će znaci na suncu, mjesecu i zvijezdama, a na zemlji bezizlazna tjeskoba naroda, zbog huke mora i valovlja. Izdisat će ljudi od straha i iščekivanja onoga što prijeti svijetu. Doista sile će se nebeske poljuljati. Tada će ugledati Sina Čovječega gdje dolazi u oblaku s velikom moći i slavom. Kad se sve to stane zbivati, uspravite se i podignite glave, jer se približuje vaše otkupljenje. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Draga braćo i sestre, evo kako se bližimo kraju ove liturgijske godine, evo već u nedjelju započinjemo s došašćem i novom crkvenom godinom, čitanja su nekako evo usmjerena prema eschatonu, prema posljednjim stvarima. Pa današnje evanđelje donosi nam Isusovo proročanstvo što će se kasnije onda uistinu evo dogoditi i Jeruzalemu, Jeruzalem koji će pasti, koji će biti razrušen, koji će opustjeti. I kažu evo da je u to vrijeme toliko bilo evo i Židova razapeto, da nije bilo dovoljno ni drveća po okolnim mjestima, koliko su evo Rimljani križeva napravili, koliko su ljudi razapeli. Pa ono što jest važno evo iz ovoga evanđelja, iz ovakvih proročanstava i iz apokaliptične literature zapaziti jest, evo, kao što je na kraju ovoga evanđelja, nakon nabrajanja svih ovih nedaća, svega ovoga zla što će se događati, Isus kaže svojim učenicima, kad vidite da se evo sve to stade zbivati, kaže, podignite glave, jer se približuje vaše otkupljenje. Tako da evo riječ Božja, odnosno evo i sam Gospodin, nikada ne vodi u propast, nikada ne najavljuje nešto loše, da ne bi bilo ispunjeno nekom nadom. Nadom evo da nakon svega ovoga dolazi nešto bolje, dolazi sam Gospodin.
I to u istinu, evo, jest tako, i to, evo, i znamo nekako iz svog vlastitog i životnog iskustva, kada se događaju neke, evo, loše stvari, da onda nekada, evo, bude i neka lijepa i dobra stvar koja nas malo podigne, ali, evo, isto tako, bit će i na kraju vremena, iako će se, evo, kako kaže, i nebeske sile poljuljati, da, evo, to sve mora prethoditi onome koji dolazi, dakle, onome koji će nas spasiti i sve uzeti k sebi. Pa nas to nekako, evo, podsjeća i na Vazmeno trodnevlje, dakle, ne možemo preskočiti Veliki petak s posljednje večere, odmah doći na prazan grob, na uskrsnuće Gospodinovo, nego između je muka Velikog petka, kalvarija našega Gospodina Isusa. Pa evo, velim, to nas i podsjeća, i velim opet i na naše, evo, životne puteve, na naše kalvarije, da ih hodamo s nadom, nadom da kada dođemo k cilju, da ćemo ugledati Gospodina koji će nas podići iz te bjede, iz te nevolje, koji će nas onda uzeti k sebi. Pa neka nas, evo, i situacije koje se i događa oko nas, i ratovi, i pošasti, i bolesti, i sve ono zlo i loše što se događa, neka nas nekako ne zatvori, da ne postanemo pesimisti, da ne postanemo crnjaci u ovome svijetu i oni koji će samo navještati propast, nego da uvijek, evo, budemo svjesni da smo kao kršćani pozvani navještati evanđelje koje još nazivamo i radosnom vješću, dakle, da bismo mogli navještati radosnu vijest u našim srcima, mora biti nada. Ako se, velim, i svijet ruši oko nas, opet, evo, naša srca ispunjena su tom nadom, nadom da je Gospodin, kako nam je, evo, obećao, da nam ni vlas iz glave neće propasti, da uistinu vjerujemo da ako smo njegovi, da ako smo oni koji se, evo, trudimo svojim životom njega nasljedovati, da će nas onda Gospodin i pozvati k sebi. A propast Jeruzalema, o kojem smo slušali u ovom evanđelju, dogodilo se jer Jeruzalem i židovski narod, evo, i oni pismoznanci, i farizeji, i svećenici nisu prepoznali dan pohođenja samoga Boga njihovom narodu, Bog koji im donosi radosnu vijest spasenja, nego su, evo, glasnika te radosne vijesti razapeli, ubili, željeli ga maknuti s lica zemlje. Pa možemo onda, evo, to nekako prenijeti i na naše živote, ako smo i mi poput Jeruzalema, ako, evo, i mi želimo iskorijeniti i iščupati Boga iz naših srdaca i života drugih ili kroz neke sablazni druge oslabiti u vjeri, pa onda, evo, i nas će zadesiti takva sudbina, jer Isus kaže i upozorava svoje učenike kada kaže: vojska bude opkoljivala Jeruzalem, nemojte ići u njega, bježite iz tog grada, što dalje bježite, jer, evo, to je ono što je pisano da će se dogoditi, to je, evo, sudbina onoga grada, onoga naroda, onoga čovjeka koji Krista odbacuje, koji Krista, evo, želi iščupati iz svoga života. Pa budimo oni koji će prihvaćati Krista, njegovu poruku, njegove zakone i zapovjedi i da živimo po njima, kako bi smo izbjegli ovakve teške sudbine, kako bismo, evo, uistinu mogli na kraju svoga života uspraviti se, podignuti glave i gledati i doživiti naše otkupljenje. Amen. Pomolimo se Bogu, spasitelju svome. Uspravi, Gospodine, naše glave pred sobom na kraju naše povijesti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Pokaži se, Gospodine, Bogom živim, koji izbavlja iz nevolje i spašava čovjeka, molimo te. Gospodine, usliši nas.
Pozovi, Gospodine, sve svoje prijatelje na nebesku gozbu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Daj, Gospodine, da naši pokojnici brzo ugledaju Sina Čovječega u raju, molimo te. Gospodine, usliši nas. Poslušaj naše molitve, dobri i milosrdni Bože, i daj da uvijek kličemo i pjevamo Tvoje dobroti, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Braćo i sestre, da ova moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Primi, o Gospodi, žrtvu iz tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Primi, sveti oče, darove koje ti prinosimo, časteći muku svetih vijetnamskih mučenika, da u protivštinama svoga života zavrijedimo pokazati se pred Tobom vjernima i prinijeti sami sebe kao žrtvu Tebi ugodnu. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom Tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vas da i svagdje zahvaljujemo Tebi. Gospodine, sveti oče, svemogući vječni Bože, po primjeru Isusa Krista, sveti su vijetnamski mučenici, ispovjedili Tvoje ime i krv svoju prolili. Mučenička krv očituje čudesnu Tvoju snagu, kojom podupireš ljudsku nemoć i slabe ljude krijepiš da svjedoče za Tebe, o Kristu našem Gospodinu. I stoga s nebeskim Te silama ovdje na zemlji trajno slavimo, i bez prestanka veličanstvu Tvome kličemo. Svet, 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 Gospodin Bog Saba, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodine, hosana u visini. Uistinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti, Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, Tebi zahvali razlomi i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koje će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnu će slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveće dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja,
i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s Papom našim Franjom, biskupom našim Antonijem i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi i svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, svetim Josipom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Djeca se Božja zovemo i jesmo, stoga puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, Otcu iz zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Thank you.
Pomolimo se. Nahranjen jednim kruhom o spomenu svetih mučenika, smirno te molimo, Gospodine, da jednodušni u Tvojoj ljubavi zaslužimo postići vječnu nagradu odvažnosti. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Anđeo Gospodnji navijestio Mariji. I ona je začela po Duhu Svetom. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Evo službenice Gospodnje. Neka mi bude po riječi Tvojoj. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. I riječ tijelom postala i prebivala među nama. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovi. Pomolimo se. Milost svoju molimo Te, Gospodine, ulij u duše naše, da mi koji smo po anđelu navještenju spoznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj i križu, slavi uskrsnuća, privedeni budemo po istom Kristu, Gospodinu našemu. Svetu Ceciliju smo proslavili u utorak, evo naši zboraši danas slave, pa im ja čestitam, evo, i njihovu zaštitnicu, Svetu Ceciliju, a ujedno, evo, htio bih im zahvaliti što uljepšavaju naša liturgijska slavlja, evo, na čelu sa sestrom Iluminatom, koja, evo, i svira orgulje i vodi naš zbor, pa neka vas Sveta Cecilija i dalje, evo, prati svojim zagovorom i nadahnjuje da, evo, glasovima dajete slavu Bogu i uljepšavate naše liturgije. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala.